ovih dana svedočimo tome da je osovina organizovanog kriminala i korupcije u Srbiji upravo na relaciji službi bezbednosti kojima godinama upravljaju Bratislav Gašić, Aleksandar Vulin, Nebojša Stefanović sa jedne strane, sa druge strane u parlamentu Vladimir Đukanović, predsjednik odbora za pravosuđe, a samim tim i član Visokog saveta tužilaštva i sudstva. Sa treće strane tužilaštvo u liku Zagorke Dolovac, koja godinama spava i pravi se da ne vidi šta se dešava u Srbiji, ne reagujući na kriminal najviših državnih funkcionera, ne reagujući na sve ono što joj se ukazuje, prijave koje podnosimo i mi i drugi građani Srbije. Naravno, u njenom tužilaštvu na ključnim mestima se nalaze ljudi koji takođe imaju zadatak da se bore svih, protiv svih onih koji hoće da država Srbije bude uređena i da se poštuju zakoni ove zemlje. Jedan od njih je i gospodin Nenad Stefanović, šef višeg javnog tužilaštva u Beogradu, koji je upravo, to je javna tajna, postavljen na zahtev tadašnjeg ministra Vulina, koji je insistirao da on bude na tom mestu i sa tog mesta krenuo u obračun između ostalih inspektora četvrtog odeljenja, Slobodana Milenkovića kao načelnika, a i šefa operative Dušana Mitića.